Ministarstvo zdravlja zajedno sa svim drugim zainteresovanim institucijama i partnerima, zajedno sa Global fondom i zahvaljujući donaciji Global fonda, zahvaljujući mreži instituta i zavoda u sistemu, zahvaljujući isto snažnoj saradnji sa nevladinim sektorom, godinama u kontinuitetu radi na ovom problemu i rekla bih da ovih iznad 1600 registrovanih obolelih od SIDA u 2011. godini predstavlja jedan broj za koji možemo da kažemo da je pod kontrolom. Međutim, ono što je važno naglasiti, u Evropi imamo svakog drugog pozitivnog koji to ne zna. Kod nas, u Evropi je svaki treći pozitivan koji to ne zna, kod nas je svaka druga osoba pozitivna koja to ne zna, što znači da je taj jaz između zemalja u okruženju i u Evropi i nas negde između 30 i 50% i to je nešto što mi treba da u narednom periodu pobedimo i zbog toga je ova kampanja veoma važna, znači ne možemo da znamo dok se ne testiramo. Ona zahteva saradnju sa medijima i zbog toga ste nam veoma dragoceni. Zahteva saradnju i sa drugim sektorima, osim nevladinog, na primjer sa sektorom obrazovanja i sa brojnim drugim ciljnim grupama, kako bi se taj broj testiranih 7,7 na 1000 stanovnika podigao na značajno viši nivo.